Na završnom turniru košarkaške Roda lige juniorke Crvene zvezde osvojile su u Aleksincu nacionalnu titulu. Završni turnir državnog prvenstva za juniorke održan je u hali sportova u Aleksincu od 11. do 13. maja. Više detalja od našeg dopisnika iz Aleksinca Dušana Stevanovića. Pobedom u finalu nad ekipom Radivoja Koraća sa 77-65 juniorke košarkaške ekipe Crvene zvezde iz Beograda postale su ovogodišnji prvaci Srbije. U trodnevnom takmičenju završnog turnira, koji je održan pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije u Aleksincu, za titulu najboljeg takmičile su se ekipe Svrljiga, Radničkog iz Kragujevca, Šapca, Čelareva, Novosadske ŽKA, Proletar iz Renjanina, Radivoj Korać i Crvena zvezda iz Beograda. Crvena zvezda je do finala savladala u četvrtfinalu Čelarevo sa 95-66, a u polufinalu Proletar iz Renjanina sa 93-49, dok je ekipa Radivoja Koraća u četvrtfinalu pobedila Šabac sa 96-49, a u polufinalu Novosadsku ŽKA sa 63-60. Za najbolju igračicu i najboljeg strelca proglašena je Jelena Mitrović iz Novosadske ŽKA, koja je imala 117 indeks uspešnosti, a pritom je postigla i 61 poen. Mitrovićeva je inače rođena 2001. godine, a visoka je 203 cm. Glavni promoteri ove velike manifestacije bili su Aleksinčani, Mina Đorđević, reprezentativka Srbije i igračica Crvene zvezde, koja je i nastupala na ovom turniru, i Dušan Projović, potpredsednik Košarkaškog saveza Srbije. Ovom prilikom prigodnu nagradu Košarkaškog saveza Srbije za dugogodišnji rad dobio je i Aleksinčanin Sveta Vidanović Svitac, koji je u košarkaškom sportu proveo 52 godine. Završnica ovogodišnjeg takmičenja za juniorke Srbije održana je pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije, a organizator je bila Skupština opštine Aleksinac. Za televiziju Laser iz Aleksinca, Dušan Stevanović.